Guverner Jorgovanka Tabaković predložena za još jedan mandat. Četvrtak, 18. jul 2024. godine u 13:10. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić predložio je Narodnoj skupštini za guvernera Narodne banke Srbije, NBS, Jorgovanku Tabaković. Guvernera Narodne banke Srbije Jorgovanku Tabaković i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić predložio je za još jedan mandat. Predlog je ušao u proceduru 12. jula, navodi se na sajtu parlamenta. Mandat guverneru NBS ističe 6. avgusta ove godine. U obrazloženju za reizbor Jorgovanke Tabaković za guvernera se navodi da su kao najvažniji razlozi uzeti u obzir rezultati koje je ostvarila u postizanju ciljeva i obavljanju funkcije u prethodnom periodu. Ističe se doprinos uspešnoj koordinaciji fiskalne i monetarne politike i postizanje makroekonomske stabilizacije zajedno sa Vladom Srbije i drugim nadležnim institucijama. Tokom prethodnih 12 godina Srbija je prešla put od zemlje koju je odlikovala monetarna i fiskalna nestabilnost i neizvesnost, do zemlje koja ima inflaciju uporedivu sa razvijenim zemljama, stabilnu valutu, rekordan nivo deviznih rezervi, stabilni finansijski sistem, navodi se u obrazloženju.